Sjedište islamske zajednice u Srbiji nije u Sarajevu. U Sarajevu je, da kažem, neka vrsta centrale ili matice. Ne, nije, nije. Da vam citiram šta pi, nije isto. U Ustavu islamske zajednice u Srbiji piše da sjedište islamske zajednice u Srbiji je u Novom Pazaru i Beogradu. Tako zvanično piše Ustav islamske zajednice, to je sjedište, znači administrativno sjedište. A duhovno vjersko sjedište, ili da kažemo matica neka, jeste u Sarajevu. Prosto da građani znaju, jer se to nama spočitava kao, e, oni su neka strana islamska zajednica. I onda se time pravi jedan psihološki animozitet. Pa dobro, da u stvari vi imate sjedište tamo i da odatle stižu sve instrukcije. Ne stižu, ne, mi smo administrativno autonomni. Mi smo vjerski jedinstveni, administrativno autonomni.